الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, neka je salavat i salam Allahu poslanike i vjerovjesnika Muhammeda, na njegovu porodicu, na njegove plemenite ashabe. Mi nastavljamo sa našim obraćanjima na temu El hukmu bi gheri ma enzal Allah, odnosno sud ili vladanje zakonom koji nije Allahov zakon, odnosno suđenje ili vladanje nečim drugim mimo Allahovog zakona, najčešće jeli, ljudskim zakonima, suđenje tagutom. Evo nas na 12. predavanju. Na 8. i 9. smo govorili o ajetima iz sura El-Maide, posebno ajetima 44., 5. i 7. odnosno وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ هُمُ الظَّالِمُونَ هُمُ الْفَاسِقُونَ, odnosno oni koji ne sude po onom što Allah objavio, takvi su pravi nevjernici, odnosno u 45. pravi zulumčari i u 47. fasici, odnosno grešnici. Pa smo citirali te ajete, preveli značenje, prenijeli i onda spomenuli dva moguća sbabu nuzula, odnosno povoda objave ovih ajeta, i popričali na tu temu nešto što je ulema rekla, a onda na sljedećem, odnosno 9. predavanju, govorili o primjenjivosti, odnosno na koga se može aplicirati ili primijeniti, na koga se odnose ovi ajeti, odnosno najprije hukm iz njih. Nema sumnje da su povod njegove objave bili Židovi. Međutim, da li je usko vezano za njih i da li se samo na njih odnosi, ili, naravno, kao što sam tekst govori, a onaj ko ne sudi, a oni koji ne sude, oni su takvi i takvi. Ne vezuje se hukam iz njih konkretno za naciju, za vjeru, za ugled ili plemstvo i slično, već se kaže oni ko urade to i to, oni su to i to. Pa smo, kažem, na 9. predavanju objasnili, dokazali rečima uleme da su ajeti općeniti u značenju i da se tiču svakoga ko se opiše onim gadostima kojima su se opisali Židovi toga vremena, koji su bili povod objave ovih ajeta. Te gadosti su da gadosti većih nema, sud zakonom ima Allahovog zakona, odnosno konkretno izmjena Allahovog zakona koji već postojao. Pa smo napomenuli da su Židovi tada izazvali Allahovu srdžbu, Allahov gnjev, i bili povod objave ovih ajeta Allahovom mudrošću, samo zato što su promijenili jedan jedini Allahov hukm. Jedan jedini Allahov hukm, bilo da je to u pitanju hukm kamenovanja oženjenog bludnika ili udate bludnice, koji su promijenili, pa su umjesto da takve kamene, oni ih samo bičevali, lice im pocrnjivali i na taj način ih pokušali omalovažiti, obrukati, poniziti. Ili je bio u pitanju izmjena, promjena hukma glava za glavu, nefsu bi nefs, odnosno život za život, duša za dušu, odnosno krvnosveta, ali ona krvnosveta šerijatom potvrđena, ne ova plemenska blesava krvnosveta koja je postojala kod Albanaca, katolika i onih koji se pripisuju muslimanima, također kod Crnogoraca i sličnih. Dakle, ona krvnosveta, kad neko ubije nekog iz mog plemena, mi onda tražimo bilo kog muškog iz njihovog plemena da to osvetimo, makar taj nema veze s tim, njegovog dijete, njegovo unuče, njegovog brata od Amidži i tako dalje. Već osveta, odnosno odmazda, ako kažem osveta, zvuči previše široko, već odmazda, odnosno da se ubica ubije, što je bio hukm u Musaovom Tevratu, Tevratu datom Musaovu, a kasnije naravno i u Kur'anu, sada Kur'anu datom Rasulullahu sallallahu alejhi ve sellem, bolje ako se pređe preko toga i oprosti ili uzme krvarina. Pa kažem, ako nije slučaj bluda bio povodom, da jeste slučaj toga što su Židovi između dva plemena, Benu Nadir, koje je bilo navodno uglednije, u odnosu na Benu Korejva, koji su bili malo manje ugledni, više poniženi nego li ovi, te ako bi iz Benu Nadira neko bio ubijen, to bi bilo nadomešteno njegovom smrću iz Benu Korejva. Međutim, ako je neko od Benu Korejva bio ubijen, ovaj plemeniti iz Benu Nadir ne bi bio ubijen, ili već bi se zadovoljila pravda, po znacima navoda pravda, davanjem novčane nadoknade, odnosno krvarine. Pa šta god da je slučaj, da li židovska promjena Allahovog hukma kamenovanja bludnika ili bludnice, oženjenog udate, ili promjena Allahovog hukma, uklanjanja Allahovog hukma o kažnjavanju, nefsu bi nefs, kažnjavanju čovjeka za čovjeka, promjenu toga u novčanu kaznu i naknadu, bez obzira, znači samo jedan hukm su promijenili, pa eto nek bude da su oba povoda, eto dva hukma, pa ih Allah nazvao kafirima. Dakle, kako je danas ovima koji su čitav zakonodavstvo, čitav sistem, čitav ustav, čitav kazneni zakon, čitav zakonik promijenili, odnosno uklonili Allahov zakon i zajahali na vratove muslimana i onih koji se pripisuju islamu i muslimanima, zajahali nekim izmišljenim zakonima od Franaka, od Zapadnjaka, Francuza, Amerikanaca, Engleze, sličnih preuzeli i njima zavladali zemljama kojima se nekada Allah veličao i u sudu.
Nakon toga, kažem, to je bilo 8. i 9. govor o ajetima i propisu i povod objave i na koga se odnose ajeti i ahkami iz sura Al-Ma'ide. Onda na 10. i 11. na prethodna dva predavanja govorili smo, počeli smo govoriti o velikom kufru. A sve vreme se na to, je li cilje i tome vodi priča, ali eto konkretno o velikom kufru u poglavlju Hakimijeta. Kako se čovjek može postati nevjernik u poglavlju Hakimijeta, u poglavlju Allahovog prava na hukm, kako se može čovjek ogrešiti i upasti u veliki kufr, veliki širk u ovom segmentu, u ovom polju. Pa je prvo što o čemu smo govorili, a to je obuhvatilo oba prošla predavanja, odnosno pretprošlo i prošlo, 10. i 11. bio govor o kufru etikada, odnosno kufru ubjeđenja. I rekao sam, nekoliko puta spomenuo dvije stvari, jedno je da se i mi i ove lažne selefija kojima odgovaramo i čije sljedbenike pokušavamo odvratiti iz kufra čupati, dakle svi se mi slažemo da je ubjeđenje da neko drugi ima pravo propisivati i donositi zakone, da je to nevjerstvo, veliko nevjerstvo, veliki kufr, i mi i oni se slažemo da onaj ko vjeruje da ima pravo da propisuje zakone mimo Allahovog zakona i da je to apsolutno dozvoljeno, da je takav nevjernik, i mi i oni se slažemo da onaj ko vjeruje ili kaže da šerijat nije prikladan za ovo savremeno doba, da je tagutski zakon zaista bolji ili ravan šerijatu, da je takav nevjernik. To sam spomenuo, mada rekao sam da i u tim prethodnim riječima i fetvama oni vide izlaz i opravdanje i misle da se sve te riječi ne tiču ovih koje oni brane, današnjih političara, demokrata, pa čak i vjerskih lica koji su uplovili u vode demokratije i nevjerstva i sa te strane. Međutim, u tim fetvama i u tim riječima opet je dovoljan opis i optužba ovih ljudi. Čak ne samo dovoljan opis i optužba njima, već šta više hukm o njima i presuda njima. To jest svi oni koji tvrde i misle da imaju pravo propisivati zakone, takvi su nevjernici. Svi se slažemo, i mi i oni. A naravno, vidimo da ovi koji ovo rade, da toliko nezavisno rade, toliko kategorično to rade, toliko drčno to rade, toliko ustrajno, toliko dugogodišnje to rade, toliko prkosno to rade, toliko ne mare za Allahov šarijat, niti ga spominju, uopšte se na njega ne obraćaju, niti tješe svoje sljedbenike da se oni da se trude, da iznutra nešto promijene, da možda nekada Allahov zakon donesu, makar na takav pokvaren, nedozvoljen način, tako da i tekako da nam daju svako pravo da čvrsto vjerujemo da oni u dubini duša i tekako vjeruju da je tagutski zakon bolji nego Allahov zakon. To potvrđuju ponekada i izjavama, ne da mi provjerujemo njihova srca, već ta djela su toliko jasna, a često kažem i svojim izjavama to rade, kao sam spomenuo one poslanike iz poslaničkog kluba SDA unutar bosanskog parlamenta, gdje su se ismijavali. Konkretno ti Bošnjaci, ti veliki patriote, ti koji na kalendarima svojih stranaka, jel tako, na novogodišnjim kalendarima stavljaju simbole džamija, dimija, tespiha i sličnih stvari, tradicija, kultura i vjera ih vezuju za svoj narod, oni isti su se ismijavali sa predlogom svog poslanika, taman poslanika, narodnog poslanika, svog parlamentarca, nekog Bošnjaka koji je predložio da se dozvoli više ženstvo. Ne zbog pokoravanja Allahu ili priznavanja Allahove dozvole ili preporuke nekada, već samo radi rešavanja problema u društvu, jer je mnogo jetime, mnogo udovica i slično nakon rata u Bosni. Pa su mu se tom Bošnjaku ismijavali upravo Bošnjaci, i to oni najpatriotskiji Bošnjaci, Bošnjaci iz SDA, ismijavali se, dakle, retrogradnim ga nazivali, nazadnim, kao da dolazi iz srednjeg vijeka i slične izjave. Ja sam to na prošlom predavanju spomenuli, pretprošlom, i rekao da se to na internetu vjerojatno može naći i vi se možete potruditi to provjeriti. Dakle, poslanik u Narodnoj skupštini, skupštini parlamentu BiH je predložio da se zavede više ženstvo, naišao na oštru osudu samih Bošnjaka iz SDA. Dakle, kažem, na prethodna dva predavanja smo podijelili jedan govor, u dva predavanja govor o tome da ubjeđenje da neko drugi ima pravo da propisuje ljudima nevjerstvo, da kogo tako vjeruje da je nevjernik. Nismo prešli na djelo, to radimo sada. Prelazimo na djela, odnosno na dokaze da je drugi kufr, nakon tog prvog kufra u koji čovjek može zapast po pitanju hakimijeta, a to je kufr vjerovanja, kao što rekao na prethodnim dva predavanja, vjerovanja da je šerijat zastareo, vjerovanja da neko drugi ima pravo propisivati zakon mimo Allahovog zakona, vjerovanja da je dozvoljeno obraćati se drugima za presudu, vjerovanje da su zakoni taguta bolji, prikladniji, podesniji, mudriji i slično, da je sve to nevjerstvo i njihov sahib, onaj koji ih posjeduje, budala koja u to vjeruje, svakako je nevjernik. U tom se teoretski slažemo, to je prva stvar koju sam napominjao, i druga koju sam nekoliko puta spomenuo, da se ne bi moj govor ne do Allah shvatio da je u kontekstu govora ovih lažnih selefija koji brane tagute, demokrate. Napominjao sam da iako puna dva predavanja govorimo o kufru ubjeđenja, napominjao sam da je to samo jedan od kufrova u temi hakimijeta, u poglavlju hakimijeta. Da je svakako, ako čovjek vjeruje na taj pogrešan način u srcu, iako vjeruje, iako sumnja, rekli smo dakle da je takav nevjernik. Međutim, sada prelazimo na ono u što oni ne žele da vjeruju, a to je da je drugi kufr na ovom polju propisivanje zakona. Dakle, ljudska zakonodavstva koja se suprotstavljaju Allahovim zakonima.
propisivanje ljudskih zakonodavstava ili utemeljivanje njihovo ili rad na njihovom uspostavljanju ili njihovo nasljeđivanje, jer neki su zaista od sinova Arapa, Turaka, Bošnjaka zamijenili definitivno pre 100-150 godina, zamijenili su Allahov šerijat koji je vladao kako tako u nekim islamskim pokrajinama, muslimanskim provincijama, zamijenili su ga zakonima mnogobožačkim, zamijenili ga parlamentima, skupštinama i sličnim stvarima, sudom naroda, kao što je poznato, što u stvari riječ demokratije i znači, od riječi demos i kratos, odnosno demos narod, kratos odnosno vladati, demokratija, umjesto teokratije, to jest Božjeg zakona i Božje vladavine. Pa kažem, neki su prije 150 godina to zamijenili, neki su to zamijenili u Afganistanu prije samo možda 15 godina nakon kakvog takvog šerijata koji su zaveli, jel tako, Talibani uz neke greške, evidentne, ali ipak nešto što je zaista bilo zdravo. Neki su došli novi Sjeverni savez ili kako se zovu već uz pomoć Amerike, pa su ga nedavno, ne da Allah, dozvolili sebi takav luksus da učestvuju u tome u obaranju Allahovog zakona u primjeni i uspostavljanju nevjerničkog tagutskog zakona demokratije Zapada. A u većini islamskih provincija je šerijat nestao još pre 100-150 godina, a kažem, neki drugi su krivi nezamjenjivanja šerijata, nisu ga ni uklonili, ali su zajahali nakon što su ovi prethodni preminuli. Dakle, tačno je da jedan Bakir Izetbegović ne može danas, ne može sve i da hoće, mi znamo da neće, ali eto i da hoće, on ne može da zavede šerijat sa tek tako, jasno je. Ali naravno njegov grijeh jeste možda malo manji, ali ogroman, možda malo manji od onih koji su baš možda i mogli vladati šerijatom i nastaviti da vladaju šerijatom, ali su uz pomoć engleskih, američkih, tada francuskih slugu uklonili šerijat oni rukom i sproveli nevjernički zakon. U vrijeme sultana takozvanog Abdulhamida II. U Turskoj, a on je vladao ovim zemljama, našim prostorima, 1860 neke prije Berlinskog kongresa koji je bio 1878. Mislim da je 1860 neke u Turskoj, dakle, došla na vlast demokratija. On se i dalje zvao sultanom i vrhovnim vladarom, međutim, on je bio ograničen, ozavio je demokratiju i postojao parlament. U sred Turske carevine, u posljednjih otprilike 60-ak godina Osmanlijskog carstva, zadnjih od 1860 neke do 1920 neke, do zadnjeg takozvanog halife, suludilo je tako razmišljati da je postojao halifa, vladao demokratijom, dakle postojala je demokratija. Također u Sarajevu, ako možda znate, možda ne, 1864, ako se ne varam, 1864, 14 godina prije odlaska Turaka sa bosanskih prostora, 14 godina prije što Turci otišli sa bosanskih prostora 1878. Berlinskim kongresom i dolaskom Austro-Ugarske, 14 godina prije toga 1864. ustanovljena je Sarajevska pivara ili pivovara, ako su malo kroatizirani, ona se i danas hvali time, ta, njihovim nalepnicama. 1864. stoji, oni se danas hvale time, što znači da je 14 godina prije odlaska takozvanog hilafeta i takozvanog šerijata s ovih prostora, Turska carevina, Osmanlijsko carstvo trpjelo na svojim prostorima otvoreno 14 godina da postoji pivara, ne da se pije krišom, da ljudi piju u svojim kućama ili da postoje nekakve mehane, nekakve birtije, već je postala fabrika, dakle, pivara koja im danas se poziva na tu tradiciju. Pa kažem, to je to zamjenjivanje. A ovi danas, kažem, ako nisu krivi baš toliko da su zamijenili Allahov šarijat i donijeli demokratiju u saradnji sa spoljašnjim neprijateljem, spoljašnjim dušmaninom, jesu svakako krivi time što oživljavaju taj proces i nakon preminulih ili smijenjenih prethodnika, očeva često ili svojih prethodnika, kraljeva ili prinčeva, oni su prestolonasljednici, šta su, dakle, u nekim takozvanim islamskim zemljama ili ovdje u nekim demokratskim republikama, našim prostorima, nasljeđuju bivše predsjednike, bivše članove predsjedništva, bivše predsjednike skupština i oni zajašu tu u taj kufar sistem kakav je bio, oni ga samo održavaju u životu i pospješuju, zalivaju ga da bolje cvjeta. Dakle, još jedan primjer suđenja nečim drugom mimo onoga što je Allah objavio i naravno ovo dolazi pod poglavlje velikoga kufra. Jer nije ovo jedino, dakle, vladanje zakonima mimo Allahovog zakona. To je još žešći kufr, još jasnije nego li povremeno presuđivanje. Dakle, plemenski neki zakon, obraćanje nekom tamo poglavici, nekakvom vraču ili njegovo proricateljevo, njegovo vračevo gatanje, bajanje i donošenje nekih presuda i nekih hukmova. Već potpuno vladanje zakonodavstvom od ljudi napravljenim. Prije nego što odemo u detalje onoga što su učenjaci rekli na ovu temu, spomenut ćemo sljedeće poente, sljedeće tačke, nekoliko njih. Prvo je da je jasno iz onoga što je prethodilo na prošlim predavanjima da je hukm i vladanje i upravljanje jedinstveno pravo Allaha subhanahu wa ta'ala koji nema u tome. Wala yushriku fi hukmihi ahada. On u svome hukmu nikoga ne prihvata, ne uzima kao sudruga, nikoga ne prihvata, nikoga nema kao ortaka, kao sebi ravno, kao partnera.
Dakle, da je Allah tebareke teala jedan i jedini u propisivanju zakona, u vladanju, u jedinstvenom pravu za obraćanje njemu i njegovom zakonu za sud i sve što je vezano za te stvari, naredbi i zabrana u odlučivanju šta je ljudima halal ili haram, bez obzira da li je to na nivou pojedinca, na nivou porodice, na nivou zajednice ili čak na nivou države u svim sferama života. Da Allah te bareke ta'ala, to je objašnjeno i to je utemeljeno, da Allah te bareke ta'ala jedini zakonodavac, jedini sudija, jedini vladar. Kad kažem jedini sudija, naravno i ljudi su sudije, ali je dozvoljeno da budu sudije samo ako sude njegovim sudom. Drugo, kada ljudi umjesto Allaha te bareke ta'ala donesu zakone, propišu zakone koji se odnose na sve ljude, što je mnogo teže i gore nego li donijeti zakon koji se odnosi samo za određenu kategoriju ljudi, gdje čovjek možda može da ima neku šubhu, ako je bogobojazan i ako je mučtehid, naravno musliman, muvehid, ako se drži Allahovog zakona u svim sferama života, pa negdje i pogriješi. Kao što radio Kudame ibn Abdullah, ili ti Kudame ibn Mez'un, kao što smo spominjali na prošlom ili pretprošlom predavanju, koji je, ne samo da je pio alkohol, oni ljudi oko njega, već je ohalalio sebi i drugima i smatrao ga zaista zbunjen, pogrešno interpretirajući, pogrešno protumačujući jedan Allahov ajet, smatrao to dozvoljenim sebi i onima koji vjeruju, koji se Allaha boje i koji čine dobra djela, smatrajući da nema grijeha mimo onome što pojedu. Ja ću dodati, odnosno popiju. Dakle, tako i da, ako bi čovjek, recimo sada, sebi ohalalio i metak nevjernika, apsolutno i u svakom slučaju što je podložno tefsilu detaljnom, ohalalio sebi i mislio da u svakom momentu i na svaki način, pa čak i u ugovoru, čak i u sporazumu, čak i u dugu, prema kršćaninu, židovu, ateisti, demokrati, sekularisti, duguješ komši 1000 eura i ti odlučiš njegov imetak je halal i proglasiš ga čak halalom, još ako si, kažem, zbunjen, ako se zna da si ipak zbunjen bio nekim konkretnim tekstom i ako bi pri uspostavi dokaza se vidjelo da zaista si pogrešno protumačio i slično neki hadis od onih hadisa koji zaista postoje, da je imetak nevjernika halal i slično, mora se priznati da takvo ohalalivanje harama, to je haram, i ako si ga ohalalio, a jesi, to nije apsolutno ohalalivanje i nisi u smislu, dakle, ohalalivanja konkretno nečega što je apsolutno jasno, kao što je imetak muslimana, recimo, gdje nema nikakvog tumačenja. Pa zato kažem, kada ljudi umjesto Allaha propišu zakone koji se primjenjuju na svakoga i kada postave sisteme koji se suprotstavljaju Allahovom zakonu, Allahovom propisu, to u sebi uključuje dvije stvari. Dakle, ne govorimo o jednom propisu, da čovjek pogriješi, da misli da je nešto halal jednoj kategoriji ljudi ili slično i pogriješi, već kada jednostavno nešto što je poznato kao halal proglasi haramom ljudima ili ti kada nešto što je haram dozvoli ljudima. To u sebi, to njegovo dozvoljavanje jednog jedinog hukma, ali za sve ljude, sadrži u sebi dvije stvari. Prvo je odbacivanje šerijata Allahovog. Jer da ga takav čovjek nije odbacio, zašto bi ga zamijenio nečim drugim? Židovi su odbacili. Samim zamjenjivanjem hukma kamenovanja oženjenog bludnika ili udate bludnice, židovi su samim tim tom zamjenom, dakle, tu se vidi odbacivanje. A mi se slažemo, kao što rekao s ovim s kojima diskutujemo, da je odbacivanje Allahovog propisa veliko nevjerstvo, veliki kufr. Ali oni dođu i kažu, ovi ljudi vladaju drugim zakonom mimo Allahovog, drugim propisima mimo Allahovih, ali oni nisu to odbacili. Međutim, ulema je rekla da je odbacivanje Allahovog šerijata se prepoznaje i vidi u samoj njegove zamjeni. Jer da ga nisu odbacili, Allahov hukm ili čitav šerijat, oni ga ne bi zamijenili ničim drugim. Pa kažu židovi, samim tim su zamijenili Allahov hukm kamenovanja bludnika oženjenog, pa su ga samo bičevali, oni su time ne samo zamijenili, već dokazali da su ga odbacili. Nije im odgovarao, nisu ga voljeli, automatski su dokazali da su neki drugi hukm smatrali boljim. I također u tome se vidi, osim odbacivanja Allahovog šerijata, u toj promjeni hukma vidi se i zulum, odnosno prelaženje granica, u zalaženje u granice koje su specifične samo za Allaha tebarek ve ta'ala, odnosno njegovo pravo zakonodavstva, njegovo pravo vladanja i suđenja, koje je on sačuvao, rezervisao, koje je specifično i sačuvano samo za njega jedinog subhanahu wa ta'ala. I sada ćemo, nakon ovih nekoliko tačaka, vidjeti kako učenjaci opisuju da onaj ko čini ohalalivanje harama i obrnuto, da on to čini zato što misli da je dozvoljeno. Čim ohalali haram, on smatra to dozvoljenim i smatra dozvoljenim da sudi nečim drugim mimo onog što Allah objavio. Dakle, zabluda je koju izgovaraju ove takozvane daje koji su došli sa takozvanih šerijatskih fakulteta, došli i gledaju ljude koji decenijama, koji stoljećima, vjekovima sude zakonom mimo Allahovog zakona, a ipak kažu, smatraju i pripisuju im to da oni u stvari ne odbacuju Allahov zakon, ali eto ne mogu da ga sprovedu i onda moraju suditi tagutom. Oni kao ne odbacuju Allahov zakon i oni ne smatraju da je dozvoljeno to činiti.
Međutim, vidjet ćemo kako ulema govori da kogod haram ohalali, on smatra da mu je dozvoljeno njemu, samom sebi, da vlada i da sudi i da propisuje nešto drugo nego što Allah objavio. Čim to čini, je li tako? Vidjet ćemo to u komentarima. Treće, dakle, prvi ću, prvo, da je poznato i da smo dokazali da hukm pripada samo Allahu tebareke ve ta'ala i da čim ljudi umjesto Allaha izdaju neke propise od sebe, da to uključuje odbacivanje Allahovog hukma ili Allahovog šerijata i zalazak u Allahovo jedinstveno pravo, pravo hakimijeta, pravo donošenja zakona, odnosno te šerija. Treće, kogod razmisli o priči koja stoji iza povoda objave ajeta وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ, oni koji ne sude, ne vlade ono ponovno što Allah objavi, oni su pravi kafiri. Kogod razmisli o povodima objave, shvatit će da nisu to stvari samo zapadanja u neku nepravdu ili nešto, kao što je kada su prethodno, kao što znamo, prethodno prije ovoga promijenili Allahov hukm u pogledu oženjenog bludnika, pa su jedno vrijeme, kao što je poznato iz drugih predaja, pre nego što su počeli da apsolutno ugase, da isključe kaznu kamenovanja, oni su počeli lagano da to mijenjaju time što su kamenovali i dalje slabe i potlačene i neugledne i siromašne članove svojih plemena, svog društva. Međutim, plemenite, ugledne, bogate, štovane su pošteđivali toga i nisu ih kamenovali. Dakle, tu su počeli praviti razliku, ali kad su čak prešli dalje, dakle, to je velika stvar gdje su se Židovi složili da promijene Allahov hukm u pogledu zinaluka, odnosno bluda. Također, oni ga nisu dozvolili. Opet odgovor ovima današnjima koji brane ove, pa kažu oni ne smatraju to dozvoljenim. Pa evo, ni Židovi to nisu smatrali dozvoljenim. Ni Židovi ne smatraju da je dozvoljen bio blud. Nisu ga dozvolili u potpunosti kao što ga ovi danas dozvoljavaju. Već su se okrenuli od Allahovog hukma da oženjen bludnik treba da bude kamenovan i promijenili taj hukm, odnosno u bičevanju. Umjesto da ga kamenuju, oženjenog bludnika ili udatu bludnicu, oni su to promijenili, kazna i dalje postoji. Nisu dozvolili blud, nego su i dalje to smatrali ogavnim djelom, odvratnim, zabranjenim činom, ali su tu kaznu Allaha tebareke ve ta'ala samo umanjili u bičevanje i postranjivanje lica. Jel tako? Ponižavanje počinilaca. I to su učinili svojim sistemom i primijenili ga na svakoga. Na svakoga, a u isto vrijeme oni su osjećali da čine nešto pogrešno i osjećali su neku dozu krivice. Zato što kada je Muhammed s.a.v. došao njima, a oni su u dubini duša znali da je on Allahov poslanik, oni su željeli na jedan svoj zabludnički, zastranjen način, željeli su da pokušaju da pripišu ovu svoju izmjenu Allahovog hukma, da ga pripišu Allahovom poslaniku s.a.v. Pa zato jedni i druge slali u delegaciju ka njemu i govorili: idite pa, ako vam da, odnosno ono što vam treba, ako vam da i ako vam dozvoli da i dalje, tako da hukm bude bičevanje i pocrnivanje lica, to uzmite. A ako vam zabrani, odnosno ako vam se ne da ono što tražite, ako vam to ne bude dozvoljeno, tako kako ste vi to promijenili, čuvajte se, pazite se, nemojte prihvatiti njegov hukm. I zaista bi Allahov poslanik s.a.v. time izmijenio Allahov zakon, Allahov hukm, ne dao Allah, da je prihvatio taj njihov hukm, da bude, dakle, kazna za blud, da bude umjesto kamenovanja oženjenog, da bude samo njegovo bičevanje. Dakle, promjena propisa hukma kazne bludnika, da umjesto kamenovanja bude samo bičevanje njegovo, je bio jedan incident, jedan događaj. Možda su oni više navrata sproveli, ali jedan jedini hukm, ali je postao dio njihovog sistema, pa ih Allah subhanahu wa ta'ala opisao kao one koji yusari'une fil kufr. La yahzunka alladhina yusari'une fil kufr, nemoj da te žaloste, nemoj da se brineš zbog onih koji žure, koji srljaju u kufr. U 41. ajetu sura Al-Maide i proglasio ih je kafirima. Fa ulaike humul kafirun, kafirun velikoga kufra, i svaki slučaj koji je sličan njihovom slučaju, bilo da se desi kod dojučerašnjih muslimana ili kod drugih, je predmet istoga hukma kao što se primjenjuje na Židove. A ponavljam, ti isti Židovi koji su proglašeni nevjernicima su proglašeni tako zbog jednog, ili hajde da kažemo, evo, nek bude i zbog dva hukma. Jedan zbog promjene hukma kazne oženjenog bludnika, umjesto kamenovanjem promjenu ubičevanje, i drugo, eventualno smo objasnili, dakle, da za neke ugledne ne bude odmazda život za život, već se može nadomjestiti plaćanjem krvarine. Dakle, jedan ili dva hukma. A i dalje su to smatrali kažnjivim i griješnim, pogotovo pričamo o bludu, jer i sva zakonodavstva današnja i dalje ubistvo smatraju pogreškom. Ali umjesto da bude nefsu bin nefs, duša za dušu, oni će reći, jel, ako ubistvo nekada iz nehata ovoliko, ako je s predumišljajem toliko, ako je iz osvete ovoliko, i pa će biti od godine 2, 3 do 20 i slično. 10, 12, 15 godina. Međutim, pogotovo po pitanju bluda, oni su bludnike kažnjavali, subhanallah.
bičevali ih, kažnjavali na način koji je blaži bio nego što je Allahova kazna propisana, ali ipak su smatrali blud razvratom, smatrali ga štetnim, smatrali ga groznom stvari, kažnjivom stvari i kažnjavali bludnike. Bičevali ih, crnili njihova lica, ponižavali ih, a ovi danas blud smatraju dozvoljenim, apsolutno. Reći će nam se, oni ga ne smatraju, oni ga samo eto tako propisuju, a da mogu oni u dubinama duše, oni ga ne vole, oni poštuju Allaha, oni čak klanjaju, neki od njih na džume idu i oni znaju da to Allah ne voli, da Allah to zabranio, ali nemaju snage da to zabrane. To je dakle, što kaže narod mačku o rep, ovi danas rade u napređenju demokratije. Demokratski sekularni društava u kome je ohalaljen svaki, dozvoljen svaki vid destrukcije. U kojima je razvrat na svaku stranu i u kojima ne samo da je blud dozvoljen, nego ovo što sam rekao na prošlom i pretprošlom predavanju, homoseksualizam, pederluk je dozvoljen. Incest zakonski nije, ali se njemu gleda kroz prste. Seks sa životinjama, seks sa pedofilstvo je na papiru zabranjeno i to zaista se eto procesuira još, ne znam dokad. Ali uglavnom, dakle, blud, pa čak i protiv prirodni blud, kakav je homoseksualizam, ali kažem, blud je postao... Blud se ne samo toleriše, on se pospješuje, on se promoviše, njemu se podučava. U školama postoji predmet zdravi stilovi života, u kojima postoji zaista samo možda jedna lekcija ili dvije o seksualnom obrazovanju, vaspitanju i sličnim stvarima, gdje se apeluje na djecu da koriste zaštitu, kondome i slične stvari. Znači, tu nema govora o tome da to ne treba raditi, nego pošto se svakako to treba i mora raditi i radi, eto, bilo bi dobro da se čuvate zaraza. A to što ste stradali i izgubili svoju čast i svoj obraz i svoj moral, još i prije pomisli na to, to je druga priča. Pa kažem, dakle, Židovi su promijenili jedan ili dva Allahova hukma. Jedan ili dva Allahova hukma iz harama u haram, iz kazne, ali samo u blažu kaznu. Pa su proglašeni nevjernicima i oni i svako ko slično učini. A šta li je s ovima danas kod kojih je nesmanjivanje kazne za blud, nesmanjivanje kao su činili Židovi, već ohalarivanje apsolutno bluda, apsolutno ohalarivanje njegovo reklamiranje i svih puteva koji vode njemu, od osamljivanja do plesanja, do razgolićavanja, do razvratnih filmova, do odjeće provokativne koja to podstiče i vodi tome. Dakle, suludo pričati. A tu Allahovu zabranu koju su čak dozvolili, to je samo jedna u nizu, dugom nizu zabrana koje su Allahovi dozvolili. Nakon toga četvrto, da stav da ovo ohalaljivanje harama, ohalaljivanje halala, odnosno propisivanje zakona mimo Allahovog zakona, ne čini osobu kafirom, izuzev ako smatra to dozvoljenim, da taj stav da nema nikakvog smisla, zato što je sam, kao što vidjeti iz govora uleme, neki od učenjaka koji su precizirali, jasno se izjasnili da sam čin propisivanja zakona mimo Allahovog zakona čini čovjeka kafirom. Ili da sam čin smatranja toga dozvoljenim, smatranje dozvoljenim da se parniči i dozvoljenim da propiše zakon, čini ga kafirom bez obzira nakon toga da li on propisuje ili ne. A Židovi su samim svojim djelima, kao što stoji u esbabima nuzula, odnosno povodima objave, kao što prije rekoh, zbog tog i tog djela su postali kafiri. I njihovo postajanje kafirima, nevjernicima, nije uslovljeno bilo time da li su zapravo rekli ili da li smo mi iz njihovih srca saznali da je ono što su učinili dozvoljeno. Već su postali nevjernici zato što su, šta? Zato što su promijenili hukm za počinjen blud oženjenog iz njegovog kamenovanja u njegovo bičevanje, odnosno pocrnivanje njegovog lica. Samim tim, tom promjenom, su postali nevjernici i nigdje ne stoji da je to zato što su oni bili time zadovoljni, zato što su oni smatrali, vjerovali ili se izjasnili da je taj novi hukm koji su oni izmislili bolji od Allahovog i slično. Ne, samim tim dijelom postali su nevjernici. Također, ovaj stav, kao što rekao, da zakonodavstvo, odnosno propisivanje zakona mimo Allahovog zakona, stav da to ne čini čovjeka kafirom, sve dok on ne vjeruje da je to dozvoljeno, taj stav je osnova pokreta, odnosno pravca murdžija, ekstremnih murdžija, koji misle da je vjera samo u čovjekovom srcu. U srcu, a da djela nemaju ništa sa tim. I kažem, ljudi koji se nama suprotstavljaju ovome stavu, oni također, što je zaista smijeha vrijedno, zaista smiješno, oni drže naširoko predavanja protiv murdžija. Dođu iz Saudije, dođu iz Kuvajta, Jemena, Jordana i pričaju nam priče o pogubnosti sekte murdžija. I pričaju kako murdžije vjeruju da je samo potvrda jezikom ili ti vjerovanje srcem dovoljno i bez dijela i tako dalje. S druge strane, također vjeruju, neispravno jel, te murdžije, da se iz vjere izlazi samo pogrešnim uvjerenjem i tako dalje i poriču da se može dijelima izići, a onda kad treba da brane tagute zakonodavce, isti oni u stvari zastupaju stavove ekstremnih murdžija i smatraju da šta god ovi činili u parlamentu,
Šta god uradili, da ih ne izvodi iz vjere, zašto? Jer oni nisu obznanili, izjasnili se i ne znamo da oni baš vjeruju da je to što rade dozvoljeno. Pa šta god uradili, a kažem nekoliko kufrova tu ima, nisu rekli da je to dozvoljeno, ne smatraju to dozvoljeno, samo ako budu smatrali da je taj zakon kojim sude bolji, onda će biti nevjernici, ako to halale i slično. A kažem nekoliko kufrova, pa ću ponoviti na brzinu, dakle jedno je da budući zakonodavac samo pomisli i poželi i smatra da on ima pravo na tako nešto, na propisivanje zakona mimo Allahovog zakona. To je već njegov kufr. Odmah izašao iz vjera koji ikad bio musliman. Nakon toga njegovo osmjehivanje sa bilborda ili plakata, njegovo učestvovanje u toj predizbornoj kampanji, samo usuđivanje, njegovo djelo, prvo ono što ga je poguralo, ponukalo na to, to je njegovo pogrešno vjerovanje, njegova smjelost nevjernička, a potom njegovo djelo koje vidimo. To se nije pojavio na bilbordima, a ne znamo za njegove riječi i namjeru, mi ne možemo ništa o njemu reći. A kažem, to je već kod Allaha njegovo djelo. Nikoga nije na silu njegove osmijehe hvatao, jel, škljocao pa ga lijepio bez njegovog znanja po zidovima, nego ga vidimo na banderama, to je njegov drugi kufr. Nakon pogrešnog uvjerenja, eto djelo kandidature. Drugo, makar nikad ne ušao i nikad ga ne izglasali, on je nevjernik sa dva ta kufra. Treće, kada ga odaberu, zakune se da će Ustav biti knjiga koju će se povinovati i po kojoj će suditi, to će mu biti putokaz u djelovanju i slično. To je treće. Četvrto, makar nikad, a takve ne znam ko su, makar nikad nikada ne izglasao dozvoljenim ili naređenim ono što Allah zabranio i obrnuto, makar nikad ne ohalalio harami, oharamio halal unutar te skupštine, tog zakonodavnog tijela, dovoljno što je četvrto to da sjedi sa njima dok ismijave Allahove zakone, što je kufr, veliki širk, sjedenje sa njima bez ikakve prisile, sjedenje sa nevjernicima dok se oni ismijavaju Allahovim zakonima, pa kažem, ako neko kaže, oni se konkretno ne ismijavaju sa Allahovim zakonima, oni nikad ne spomenu možda Allaha tamo, nažalost, ili tako, oni su Allaha davno zaboravili, a Allah je njih zaboravio, ali dovoljno je, nema veće ismijavanje nego li propisivanje onog što je Allah zabranio i obrnuto. To je ponižavanje Allahove vjere, izigravanje s njom, glumljenje, igraju se zakonodavaca tamo, to je četvrti kufr, samo što boravi tu. Ko je taj što će, čim oni krenu da glasaju, da trči, da, jel, šta, kako zamisli oni te demokrate? Šta, on puši tamo cigaru u hodniku dok oni dižu ruke, jer ne želi da bude tu, da se sačuva toga kufra, šanse nema. Sve vrijeme je tu, dakle, gleda šta oni rade. Peto, ako glasa, da se izglasa nešto pozitivno. Uslovno rečeno pozitivno. Recimo sve i da pokuša da nametne da se, kao što rekao, da se djevojke pokriju ili da se zabrani alkohol u državi i slične stvari, on je iz tog aspekta nevjernik zato što je Allahov hukm, definitivni, precizni, nešto što je davno riješeno, podvrgao sudu ljudi. Ponizio Allahov hukm, alkohol je haram. Ko smo ja i ti da ga iznosimo ne do Allah pred parlamentarce, da vidimo i da prste lomimo i da držimo palčeve, šta će biti nakon glasanja, hoćemo uspjeti da nadglasamo one druge. Automatsko novo nevjerstvo, nevjerstvo podčinjavanja, podvrgavanja, ponižavanja Allahovog zakona time, čineći ga podređenim ljudskom hoću neću izjašnjavanju. To je peto, šesto, naravno ono što svi rade ovih pet, peti čak ne rade, oni nemaju snage, nemaju smjelosti, ni da razmišljaju Allahovom zakonu, a ne da se usude da Allahov hukm, eto, pa pomenu tamo kao dobar. Ali rade ono što je šesto, što je najgore, dakle glasaju za zakone koji se suprotstavljaju Allahovom zakonu i izglasavaju haram kao dozvoljen i obrnuto zabranjuju halal ili naređeno. A oni ne, ovi koji ih brane, kažu da sve to što oni rade, da sve to nije veliki kufr, sve dok oni ne smatraju to dozvoljenim. Ljudi se ubiše, kufr za kufrom rade, nevjerstvo za nevjerstvom, djelo za djelom nevjerstva, a ovi kažu ne, jedino ako smatraju da je dozvoljeno to što rade, onda će biti nevjernici. Takvima se odgovara na jedan kratak i lak način, hoće li se usloviti sežda kipu sa saznanjem da je to kip ispred tebe. Hoće li oni, lažne selefije, hoće li usloviti ohalaljivanje srcem ili jezikom toga dijela od strane onoga ko čini seždu kipu? Hoće li reći? Neće reći. Hoće li reći čovjek nije kafir, jako čini seždu kipu, jako kaže Hubel Ekber ili ti ko je već njemu najveći, jako pada na seždu pred mrtvacem ili pred živim čovjekom na noge i noge mu ljubi, padamo na seždu, hoće li usloviti njegov tekfir time što pa možda on misli da to nije dozvoljeno, ali ipak ga radi i slično? Vjerovatno neće. Ili još žešće pitati ih da li uslovljavate tekfir onoga ko psuje Allaha i vrijeđa ga, da li uslovljavate njegov tekfir sa znanjem da on govori ili vjeruje da je to dozvoljeno? Pa bi trebalo po vama da i onaj koji psuje Allaha ostane musliman sve dok ne saznamo da on smatra da Allah nije vrijedan veličanja, ne do Allah, ili da vjeruje ili da kaže da Allah je vrijedan i zaslužan psovanja, ne uzubila, ili da kaže da je dozvoljeno psovati Allaha i sl. Ne, već se samim, složit ćemo se vjerovatno na tome da samim dijelom se izlazi iz vjere, a ja dodajem kao psovanjem Allaha, seđdom kipu, tako i donošenjem zakona mimo Allahovog zakona. Sljedeći, šesto i posljednje, ovdje kao napomena jeste ključno da se razjasni, da se razdvoji između opšteg zakonodavstva koje djeluje na svakoga, kao što su zakoni o kojima sad ovdje govorim, zakoni koji se primjenjuju na sve
razdvajanje toga s jedne strane i druge strane pojedinačnim nekim izolovanim događajima, slučajevima koji se moraju promotriti. Dakle, prvo, čitavo zakonodavstvo. Hakim, sudija koji sudi zakonom mimo Allahovog zakona. Ili onaj koji ga je donio, ili onaj koji njime sudi. A s druge strane, opet, onaj koji sudi šerijatom, čiji zakon, ako je kadija, ispred njega je šerijat, Allahova knjiga, sunet poslanika sa selem, govor uleme, a onda u nekom pojedinačnom slučaju on zastrani od toga, i to ćemo objasniti na koji način, ne tek tako. Zastrani od toga i pogreši, pa makar i namjerno pogreši, odnosno uradi nešto drugo, ne presudi po šerijatu, već izbjegne sud po šerijatu. Neću reći propiše zakon ili presudi po tagutu, već ne presudi po šerijatu, što nije isto. To je već, o to ćemo pričati na možda predavanju nakon onog idućeg. Nakon što smo ove tačke spomenuli, ovdje ćemo da spomenemo govor uleme na ovu temu. Mora se spomenuti da ovo, dakle ova tema, odnosno propisivanje zakonodavstava, propisivanje čitavih zakonodavstava mimo Allahovog zakonodavstva, propisivanje ustava, zakonika, kaznenih zakona mimo Allahovog zakona, da to uključuje svakoga ko tvrdi, smatra ili tvrdi da ima pravo da odlučuje šta je dozvoljeno, šta je zabranjeno umjesto Allaha. Ako neko kaže, pa od većine njih ne znamo, nisu tako rekli, ja ću vas podsjetiti na jednu fotografiju, na fotografiju u kojoj Erdogan govori, a iza njega veliki pamflet stoji, na turskom jeziku stoji da hukm ili hakimijet pripada narodu. Na turskom jeziku stoji pozadi da hukm ili vladanje ili suđenje pripada narodu. Dakle, doslovce, on stoji na bini i to je njegova propagandna poruka, njegov moto, njegovo geslo, njegova poruka kojom ide napred, kojom se probija i kojom zaslužuje povjerenje svojih sljedbenika. Kafir, kafira. Kafir on, sljedbenika svojih nevjernika, mušrika, koji su ga uzeli za Boga mimo Allaha, jer su mu se pokorili onome što je propisao od zabranjenog i što je zabranio od dozvoljenog ili naređenog. I on otvoreno, dakle, prkosi Allahovom ajetu, gdje Allah tabaraka ta'ala kaže na dva mjesta u svojoj knjizi, inil hukmu ila lillah, a sud ili vlast ne pripada nikome osim Allahu. A on kaže, sud ili vlast pripada narodu. Ko je njegov Bog? Allah te bareke ta'ala koji kaže da je samo Allah zakonodavac i vladar? Ili je njegov Bog demokratija koja kaže narod je zakonodavac i narod i većina odlučuju? Također poznata njegova izjava gdje on odbija, govori da neće, ne želi da sarađuje ili da se rukuje ili neće da kontaktira, komunicira s onima koji nisu demokrate, sa nedemokratima. I sad dođu ovi i kažu on je sultan, on je veliul emr, on je halifa muslimana. On je emir, on je šerijatski vladar, on je onaj kome se treba pokoriti. Allah kaže, hukm pripada Allahu, on kaže, hukm pripada narodu. I kaže, ne želi da se rukuje ili da kontaktira ili da ima nikakav odnos sa nedemokratama. Znači, ljut je čovjek, ljut je. Ljut je na one koji ne vole demokratiju. On se srdi na one koji nisu demokrati. Neko će reći opet, naravno, nikad kraja opravdavaju, neko će reći on time nije mislio na muslimane, muvehide koji ne vole demokratiju, nego na one koji ne vole demokratiju jer više vole monarhiju ili neke druge režime, neke druge diktature, a ne vole demokratski sistem, zato što su možda komunisti i slično, može se mlatiti. Ali on, dakle, on voli demokratiju i ljuti se na svakoga ko tu istu demokratiju ne voli. Njegova ljubav i mržnja nisu imala Allaha, nego su mu ljubav i mržnja u ime demokratije. I kod njega hukm ne pripada Allahu, već hukm pripada demokratiji, odnosno narodu. Dakle, ovaj hukm koji ćemo pojasniti, koji je jasan, ali eto, pojasnit ćemo ga i potporiti i dokazati kroz govor uleme, naravno, jeste da je velikog kufra kriv, odnosno da je u velikom kufru, odnosno nevjernik, imenom i prezimenom svako ko tvrdi ili misli ili vjeruje ili se ponaša i otvoreno pokaže i dokaže da smatra da ima pravo da propisuje, da odlučuje ono što je dozvoljeno i što je zabranjeno umjesto Allaha subhanahu wa ta'ala. A to se primjenjuje na sve koji propisuju, koji formiraju, koji oblikuju ljudske sisteme, ljudske zakone, tagutske zakone i čine od njih sistem, sistem za sprovođenje pojedinačnih presuda i odluka, bez obzira da li taj sistem došao od njega, kao što rekao, da ga on izmisli, ili ga on uveze u potpunosti tog zakona sa zapada, sa istoka ili bez obzira odakle, od sistema džahilijeta. Bilo da izmisli ga, kao što ga izmislio Džengis Khan, napravio gulaš neki svoj, ili ga potpuno preuzme od zakona zapadnjaka ili istočnjaka i tako dalje, sve potpada pod isti propis.
da li on zamijenio šerijat, uklonio šerijat, a postavio tagutski zakon, ili malo blaže, ali takođe u velikom nevjerstvu, kafir velikim nevjerstvom, onaj ko naslijedi onog prethodnog taguta i zasjedne na prokletu poziciju i stolicu. Citirat ćemo neke od komentara učenjaka na ovu temu, zaključujući sa jelim općim zaključkom, dakle jednim rezimeom na kraju, prvo od Ibn Hazma. Hronološki, odnosno njihovi godišta, već upravo zbog toga kako se ova misao prenosi od uleme prijašnje, dakle najprije od onih koji su živjeli malo prije, pa onda kasnijih, pa sve do uleme Neđda i našeg vremena. Prvo od Ibn Hazma, El Andalusija rahmetullahi alejhi, koji je rekao u svome dijelu El Fasl, u trećem tomu, na 245. stranici, citiruje ajet Allaha tabareka ve ta'ala iz sure Teube, 37. ajet, inne men nesi'u zijadetum fil kufr. Zaista je odlaganje, NSI je odlaganje, odnosno zamjena svetih mjeseci. Jeli, vjerovatno znamo da su mušlici Mekke, pagani, Arabije tadašnje, imali praksu da iz godine u godinu mijenjaju raspored, odnosno mijenjaju svete mjesece kojih je četiri. Ako im ove godine odgovara da određeni sveti mjesec ne bude svet, oni bi ga zamijenili nekim drugim, samo da bi nastavili u svome ratovanju ili da bi radili one radnje koje su njemu zabranjene, da se navodno time ne bi ogriješili. Šta su radili? Subhanallah, pogledajte, eto njihovog nevjerstva. To je nevjerstvo. Oni su već u nevjerstvu, ali innema nesi'u zijadetum fil kufr. Zaista je nesi, kažem taj nesi, to u stvari znači zamjena svetih mjeseci zbog ohalalivanja sebi harama koji je u njima. Eto, ta jedna riječ se mora ovako prevesti. Zamjena svetih mjeseci. Igranje njihov, jeli, šetanje njih iz godine u godinu kako ljudima, pojedincima paše, ne bili radili ono što je inače u njima zabranjeno, u smislu ove godine taj mjesec nije zabranjen, možemo ratovati ili raditi slične stvari. Pala kaže, zaista u tom postupku zamjeni svetih mjeseci, u njemu je zijadetum fil kufr, odnosno još dodatak na kufr. Oni su već u svome nevjerstvu, jedno nevjerstvo neprihvatanje poslanika sa selem kao najvažnije, a drugo širk koji čine. Dakle, jedno je tekvib, odnosno poricanje poslanice i njegovog poslanstva, a onda nakon toga činjenje ibadeta kipovima i slično, a onda nakon toga još na sam taj kufr još dodatak u tome što su izmjenjivali raspored svetih mjeseci. Zašto? I samo vidite, samo to je kufr, dodatak na kufr koji već imaju, ali nije rečeno da im je to grijeh, već to im je kufr, dodatak na njihov kufr koji već imaju. Samo zato što su zamijenili. A ovi danas nisu zamijenili svete mjesece. Ili ne znam, nisu rekli, ajde da nešto, neku malverzaciju, nego sve što je Allah okarakterisao haramom, ma halal je, udri, može se. Totalno su Allahove zabrane bacili pod noge, Allahovu knjigu bacili za svoja leđa, uzeli za svoje predvodnike, ne svećenike i monahe, ali da gospodara bijele kuće. Kao što kaže neka ulema, u skorijem vremenu kaže, oni ne obožavaju Rabbel Bejtil Atik, ulakinnehum ja'budune Rabbel Bejtil Abjad. Kaže, za vladare Saudije današnje i slične regiona, oni ne obožavaju gospodara stare drevne kuće, već obožavaju gospodara bijele kuće. Odnosno, vladari arapski obožavaju tada Regana, nakon Regana jednoga pa drugoga Busha, pa Trumpa, pa pre njega Obamu i slične. Pa kaže Ibn Hazm, dakle komentarišući ajet, zaista u Nesi'u, u zamjeni svetih mjeseci, postoji porast, odnosno dodatak na kufr. Citira dalje ajet, yudallu bihi alladhina yuhillunahu amen wa yuharrimunahu amen. Time su zabluđeni oni koji ne vjeruju, yuhillunahu amen, dozvoljavajući ih jedne godine, wa yuharrimunahu amen, a zabranjujući ga i druge godine, liwati'u iddata ma harrama Allah, da bi prilagodili, u cilju da bi prilagodili ili mijenjali brojeve mjeseci zabranjeni od strane Allah, haram Allah, onoga što Allah zabranio. 37. ajet sure Teube, pa kaže Ibn Hazm, rahmetullahi alejh, kaže, istina je da je odlaganje, da ovaj nesi, odlaganje svetih mjeseci kufr i to je vrsta dijela. Slušajte, znači prelepi govor koji ovdje nama treba u dokazima protiv ovih. Kaže, istina je da je nesi, da je ovo odlaganje ili pomjeranje svetih mjeseci kufr i to je vrsta dijela koja uključuje dozvoljavanje ono što je Allah zabranio. Kogod dozvoli ono što je Allah zabranio i daje lijepi uslov, jer nismo haridžije, nismo havariđi, dodaje lijepi uslov, znajući da je to Allah zabranio, postaje kafir samim tim dijelom. Ponovit ću, istina je da je odlaganje svetih mjeseci kufr i to je vrsta dijela koji uključuje, koji obuhvata, koji predstavlja dozvoljavanje onoga što je Allah zabranio. Pa kaže, kogod, nije rekao, mušnici su Mekke kafiri, na njih se odnosi tačka, već kaže, kogod dozvoljava ono što je Allah zabranio, znajući da je to Allah zabranio, postaje kafir samim tim dijelom. Kaj? Al-Fasl, treći tom, 245. strana. Ne kaže, nije kafir, jako je sve to dozvolio, jako Allah zabranio, on dozvolio, nije kafir sve dok ne bude vjerovao da on preči, mudri od Allaha, pa da on, pošto je mudri od Allaha, eto ima pravo da to radi, da mijenja Allahove propise.
A dok god vjeruje da Allah mudri od njega i da on jedini zakonodavac, to što on donosi zakone, nema veze, jel? Subhanallah, kako će ispravno biti vjerovanje čovjeka da je Allah jedini zakonodavac, ako je on došao na mjesto Allaha i postao on zakonodavac? A niđe puške u glavu nema. Okreneš se oko njega, lijevo, desno, i za njega odeš, nikomu ne prijeti životom pa da kažeš možda je ucijenjen. Suludo je i mislite, jel tako? Ako je jedan bio ucijenjen, nije ovih 150 godina, svakom pripriječeno moraš donositi zakon ima Allahovog zakona, pa da kažu možda su svi u krahu, svi vladari današnjice, svi vladari, taguti i sudije zemalja kojima se nekada vladalo šerijatom su eto prinuđeni i prisiljeni, jel? Naravno da rade to svojevoljno. Dakle, kako možemo vjerovati, kako ovi takozvani svršenici islamskih fakulteta mogu da vjeruju i da nama zamazuju oči, da ti ljudi koji su u stvari uzeli Allahovo pravo i postali zakonodavci mimo Allaha, žele od nas da vjerujemo da ti isti ljudi sve vrijeme dok igraju ulogu zakonodavaca mimo Allaha, da oni vjeruju da je Allah jedini zakonodavac. Oni donose zakone mimo Allaha, a navodno, jeli, navodno oni vjeruju da Allah jedini ima pravo da to radi. A oni eto to rade. Šta li? Suludo, nema sumnje da. Ali kaže Ibn Hazm, kogo dozvoli ono što Allah zabranio, znajući da je to Allah zabranio. Ako bi zaista čovjek, eto, u nekom stanju, u nekom vremenu, na nekom prostoru, u nekim okolnostima, ohalalio nešto što je Allah zaista zabranio, a ne znajući da je to haram, ne želeći ne do Allah da suprostave Allahovom propisu, nego samo kaže, muzika je haram. Eto, u Kur'anu nije to dovoljno jasno, i sura Luqman 6. ajet mu nije dovoljno jasno, nije čuo za komentar Ibn Mas'uda radijallahu anhu toga ajeta, nema kategorične zabrane muzike u Kur'anu, hadis mu nije poznat ili mu je poznat, ali ima šubhu, čuje da je taj hadis, jedan, dva hadisa, da su zaista daif po njemu, po nekim učenjacima, nešto, i ne zna da je Allah to zabranio i on to dozvoli. Ne moramo reći da je kategorično taj čovjek nevjernik, ali za ono što je kategorično poznato je da Allah zabranio, kogod ga ohalali, postaje kafir samim tim djelom, Ibn Hazm kaže. Dakle, ovo je jasna izjava od Ibn Hazma da je dozvoljavanje onoga što je Allah zabranio i zabranjivanje onoga što je Allah dozvolio kufr, i da je to kufr samim djelom. Ako je učinjeno od strane koji poznaje šerijatski propis, a onda i pored poznavanja tog šerijatskog propisa i pored toga što zna kakav je Allahov stav po tom pitanju, on izađe suprotstavi se tome dozvoljavanje onoga što je Allah zabranio ili zabranjivanje onoga što je Allah dozvolio. Nema nikakvog uslova vjerujući, smatrajući, mi moramo znati šta on vjeruje, moramo čuti šta je rekao nakon što je to uradio. Samo ako imamo osnovu da vjerujemo čvrsto, a moramo, danas je Kur'an na svakoj polici, danas je ezan na svakom prostoru, džamije, na TV programima, YouTube, internet i sve to, svako zna općenitost Allahovih propisa i to najvažnijih Allahovih zabrana. Danas u zemljama kufra, a zemlje kufra su svuda oko nas i u njima smo, ne samo oko nas, nego i ovdje gdje smo, u zemljama kufra ne samo da je dozvoljena pederastija, da je dozvoljen blud, da je dozvoljena kamata. Nisu oni dozvolili samo kamatu i blud i alkohol i ubistvo. Nisu ubistvo, ajde. Ali su umanjili ovu kaznu, pa mu daju 3 godine umjesto da ga ubiju, ubicu. Ali da kažem, nije dozvoljeno samo ove stvari. Dozvoljen je širk. Dozvoljen je širk i ne samo da je dozvoljen. Oni nisu učinili širk. Taguti parlamentarci, oni nisu samo učinili širk, oni su ga dozvolili. Oni izglasaju za zakon i povinuju se zakonu. Zukorlić, bivši muftija, lažni pozivač u islam, on se pridržava ustava, sistema i zakona u kome je sve to dozvoljeno. I ne samo da je time dozvolio sve što su oni dozvolili tim ustavom, sve zabrane, već i najveću zabranu. On ne samo da čini kufr ohalaljujući te zabrane, već ohalaljuje kufr i širk. A to je samo mnogobožstvo, ohalaljuje demokratiju koja je kufr i učestvuje u njoj, ohalaljuje poštovanje svih vjera i učestvuje u tome, ohalaljuje približavanje vjera, ohalaljuje ekumenizam, da smo svi od jednoga Adama, da smo svi od Abrahama, abrahamske vjere, monoteističke religije, židovstvo i kršćanstvo i slično. Čestita praznike židova, kršćana i slične stvari. Ne samo da ohalalio harame, već je ohalalio kufr i širk koji su ohalaljeni ustavom koga se on pridržava, kome se pokorava, na koji se kune, subhanallah. Nakon toga imame Šatibi. Nakon imame Ibn Hazma el Endelusija, imame Šatibi, opet Endelus, opet Španija, subhanallah, nekadašnja, koji govorio detaljno o ovoj temi, kao što je ondje gdje je govorio o sledbenicima Bid'ata, novotarije, pa je citirao ajet iz sure Maide 87. Ja ejuhe lezine amenu, la tuharrimu tajibatima ahallallahu lekum. Ovi koji vjerujete, nemojte oharamljivati, nemojte zabranjivati tajibat, odnosno dobre stvari, sve što je dobro u pogledu hrane, stvari, vjerovanja, odjeće, svega. Dakle, taj jebat, sve što je lijepo, sve što je fino. Ovi koji vjerujete, nemojte oharamljivati taj jebat od onoga što je Allah vama dozvolio. Odnosno, nemojte lijepe stvari, eto reći ću, nemojte lijepe stvari koje vam je Allah dozvolio da oharamljujete, da zabranjujete.
Pa je spomenuo sebebe nuzula, esbabe nuzula, povode objave ovog ajeta i kako su se neki od ashaba odlučili da se ne žene ili da ne jedu meso ili slično, što znamo dakle iz primjera asketizma, odnosno zuhda nekih od ashaba, kao što je vjerojatno poznato, na što je poslanik sam rekao nakon toga, onaj ko ne slijedi moj sunet nije moj, nije od mene, pa je rekao imame šatime nakon toga, postoji dosta pitanja mesela koje su povezane za ovu stvar, za ovo pitanje, od kojih je prva zabrana dozvoljenih stvari, a to može uzeti nekoliko oblika. Prvo je kada ljudi tvrde da je nešto što je dozvoljeno, da je zabranjeno. Što je ono što u stvari kafiri rade, kao što su Bahira, Saiba, Wasila i Ham. Dakle, su životinje koje su izmislili mušrici, okarakterisali, dakle, devu koja je rodila nekoliko, koji su uzdigli zbog toga što je okotila toliko i toliko mladunčadi, pa nakon toga ne smije niko da je jaše, onda neku drugu vrstu deve koja je dozvoljena da jaše samo muški, za razliku od žena i obrnuto, ovcu ili ovna na taj način, dakle, zabranjeno ovo, izmislili zabrane koje Allah subhanahu wa ta'ala nikada nije objavio. Kaže dalje, i drugi slučajevi u koje Allah spomenuo da su kafiri, da su nešto činili zabranjenim na osnovu samog mišljenja, kaže Šatibi. Drugi primjer je kada Allah subhanahu wa ta'ala kaže, pa citira ajet, وَلَا تَقُولُ لِمَا تَسِفُ أَلْسِنَتُكُمُ الْكَذِبَ, i nemojte reći, nemojte govoriti za ono što vaši jezici spominju, lažno govore, هذا حلال و هذا حرام, ovo je dozvoljeno, a ovo je haram, لِتَفْتَرُوا عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ, da biste o Allahu iznosili ili izmislili laži. Sura 16, odnosno sura Nahl, 116. ajet. Nastavlja Šatibi nakon citiranja ovoga ajeta i kaže, i postoje drugi slični slučajevi gdje su ljudi zabranili stvari koje su dozvoljene na osnovi samog mišljenja, na osnovi samog svoga stava. Djelo El-i'tisam, poznato djelo imama Šatibija, i'tisam, prvi tom, 328. stranica. Ovdje je imame Šatibi ukazao na razliku između osobe koja odustane od nečega, koja se ustegne od nečega samo zbog asketizma, zbog zuhda, zbog skromnosti, zbog ustručavanja nekog, jel? Pa makar bilo zabranjeno to, ali nije oharamio svima, nije ga smatrao haramom, onaj ko kaže ja se neću ženit. Iako je Allah to pokuđenim učinio, iako je to poslanica Srem stao na put tome i objasnio da to nije od njegovog sunneta i zaprijetio da onaj ko to čini nije od njega, ali onaj ko bi rekao iz neke opreznosti, odnosno bogobojaznosti ili asketizma ili želje za posvećivanjem ibadetu i rekao ja više nikada neću jesti meso ili ja nikada neću jesti ništa slatko, lijepo, ne slatko da bi se ne bi gojio, već da bi odustao od nečega što će mu pričiniti u ljepotu u životu i možda ga dodatno uspavati, udaljavati od ibadeta, ili da kaže ja neću više nikad spavati na mekanoj postelji ili da nikad više neću spavati dužo 4 sata noću, ili obavezujem se da ću svaki drugi dan, ili čak nemoj svaki drugi, nego svaki dan postiti. Svaki drugi je dozvoljeno i sunnet je, sunnet od Davuda, ali i selam, njegova praksa. Ali kažem neko, ako bi rekao, ja ću svaki dan postiti, što je zabranjeno, ali ipak nije, nećemo reći da je oharamio hranu na taj način. Pa kažem, ovdje Šatibi ukazuje na razliku između osobe koja odustane, koja se udalji, koja, da kažem, sebi zabrani, ajde, mada nije zabranio, nije oharamio, ali eto, udalji se od nekih stvari zbog asketizma, zbog zuhda, i s druge strane, razlika od toga, i s druge strane, od smatranja ili činjenja stvari koje su dozvoljene, činjenja toga zabranjenim. Na način koji se suprotstavlja Allahovom zakonu i u tome leži kufr, u tome je kufr. I on upoređuje dijela ljudi, džahilijeta, koji su zabranili, kao što rekoh, dakle, određene životinje koje su nazvali behirom, saibom i tako dalje, ham i osile i slično, upoređuje to sa nečim što neki ljudi rade kada stvari koje su halal ili haram proglašavaju obrnuto tome na osnovu svoje sobstvenog mišljenja, a to je u stvari osnova, ovo što govori imame Šatibi, to je u stvari osnova, srž onih koji proglašavaju, odnosno izmišljaju zakone ljudima danas. Dakle, upravo zato što smatraju nešto boljim, lošijim, praktičnijim, podesnijim, višim odgovara za današnje vrijeme, istupaju protiv zakona Allaha te barek ve ta'ala. Dakle, ovo je bilo iz Itisama i komentar toga. Sada imam Šatibi također u Itisamu, sada u drugom tomu na 37. stranici rekao, objasnio ovo pa rekao, ako razmislite o osnovi bid'ata, novotarija, naćete da one variraju, da se one razlikuju u stepenu. Neke slučajevi novotarije su jasan otvoreni kufr, kakav je bid'at džahilijeta na koji Kur'an cilja u ajetima koji slijede i citira ajet iz sure En'am 136. وَجَعَلُوا لِلَّهِ مِمَّا ذَرَأَ مِنَ الْحَرْثِ وَالْأَنْعَامِ نَصِيبًا, i Allahu pripisuju, odnosno čine, udio u usjevima i u stoci koje on stvorio. فَقَالُوا هَذَا لِلَّهِ بِزَعْمِهِمْ وَهَذَا لِشُرَكَائِنَا, pa kažu ovo je za Allaha, ovo je za Allaha, بِزَعْمِهِمْ, svojim mišljenjem, svojim pretpostavkom. Dakle, govorili smo jez'umun, šta je dakle? Jez'umun, odnosno smatraju, tvrde da vjeruju, kažu da vjeruju, a lažu. Tako i ovdje, dakle, to je za'am, za'ame jez'umu, بِزَعْمِهِمْ, oni tvrde ovo je za Allaha,
određuju Allahu udio. U usjevima i u stoci kažu ovo je za Allaha u svom zamišljanju, u svojim tvrdnjama, wa hada li shurakaina, a ovo je našim šericima, ovo je našim takozvanim, jeli, Allahovim partnerima. I također citira ajet 139. sura An'am, وقالوا ما في بطون هذه الانعام خاصه لذكورنا ومحرم على ازواجنا. I kažu ono što je u stomacima ove stoke je samo za, u smislu dozvoljeno, jedino za naše muške, za muškarce od nas, a muharramun ala azwajina, a zabranjeno našim djevojkama i ženama, odnosno ženskom rodu od nas. Wa yakun maytatan fa hum fihi shuraka, a ako je rođeno mrtvo, ako je crkotina, odnosno ako se rodi taj plod iz te stoke, ako se rodi mrtav, onda imaju udio u tome. Dakle, njihovi propisi i izmišljotine koje su dali. Također spominje treći ajet nakon 136. i 139. i sura An'am, spominje 103. ajet sura Al-Ma'ide, gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham." Allah nije ja'ala, nije uradio, odnosno nije proglasio, nije propisao niti bahiru, niti sa'ibu, niti wasilu, niti ham, odnosno sve one kategorije životinje, vrste koje su oni proglasili zabranjenim ovima i onima i slično. Dakle, naveo je Imam Šatibi ovo kao novotariju, ali koja je kufr. Vraću se na to. Kaže isto, nastavlja, kaže isto je istina i za bid'ate munafika, kada su uzeli islam kao sredstvo štita sebi, kao sredstvo da zaštite sebe i svoje imetke i slični slučajevi u kojima nema sumnje da je očigledan veliki kufr. Ejti sam, drugi tom, 37. stranica. Dakle, rekao je, samo na brzinu da ponovim ovaj dio, kad je počeo ovaj citat, rekao je: ako razmislite o osnovi bid'ata, novotarija, množina, naći ćete da oni variraju, da se razlikuju u stepenima. Neki su, neke od tih novotarija su očigledan veliki kufr, kao što je bid'at džahilijeta, na koji Kur'an cilje u ajetima, pa je spomenuo, dakle, izmišljotine mušrika, da Allahu udjelju, e ovo je za Allaha. Na što su pokazivali, šta je to bilo za Allaha po njima, po njihovom zaamu i budalaštinama i tvrdnjama, u obražavanjima za Allaha je bilo određen dio ljetine, odnosno usjeva, i određena stoka, i također naveo je njihove izmišljotine po pitanju ono što je u utrobama ove stoke, je dozvoljeno samo ovima, samo onima, onima jeste, onima nije, i također citirao ajed, Allah kaže da Allah nije propisao nikakve bahiru i niti saibu, niti wasiru, niti ham. Dakle, i kaže, također se odnosi na bid'ate munafika, kada su uzeli islam kao sredstvo zaštite sebe i svojih imetaka i slični slučajevi, veliki kufr, slični slučajevi u kojima nema sumnje da je jasni kufr. I sad neko želi da se poziva na imama Šatibija, a da ima drugu vjeru različitu od njegove. Ovi ljudi koji danas dolaze sa takozvanih islamskih šerijatskih fakulteta iz arapskog svijeta, oni su druge vjere, različite vjere od imama Šatibija. Jer imam Šatibi spominje različite vrste novotarija i kaže naravno da među njim onoga što je novotarija, ali je veliki kufr, novotarija koja je veliki kufr, i kaže kakav je to slučaj, slučaj s onima koji su rekli ovo je zabranjeno našim muškima, ovo je zabranjeno ženama i slično, ovu životinju smiju jahati muškarci, a ne smiju žene, ono što je u trbuhu ovih životinja je dozvoljeno na ovaj način. Zašto? To je veliki kufr, propisali su nešto što Allah nije dozvolio. Litefteru ala Allahil kezib, da biste Allahu iznosili laži. I kaže i slični slučajevi. Imam Šatibi nije doživio da vidi ovo što se danas radi. Da je živ danas, Allahovom voljom to nije naravno moguće, ali kažem, nema sumnje da bi čovjek njegovog kapaciteta, njegovih gabarita, njegove akide najprije, ne samo kapaciteta i učenosti i oštrumnosti, već njegovog stava, a vidimo njegov stav, nema sumnje da bi slični slučajevi u kojima nema sumnje da je to jasan očigledan veliki kufr, nema sumnje kako bi prokomentarisao da vidi ovo što se danas radi. Nema sumnje da ono što bi se moglo itekako uključiti u ove njegove riječi i slični slučajevi, nema sumnje da su ljudski zakoni koji se suprotstavljaju, rekao, znači decenijama i stotinama godina se suprotstavljaju Allahovom zakonu i pokušavaju da utrnu, da ugase Allahovo svjetlo, itekako da spadaju u te slične slučajeve. Još i prije i više nego li pojedinačni slučajevi nekih mušrika koji su na osnovu svoje strasti zabranili meso 4-5 vrsta životinja. Ovi su zabranili mnogo toga, polovinu onoga što Allah dozvolio. Nakon toga na trećem mjestu imam Šatibi je također rekao, također se prenosi da su kafiri krivi za mnoge druge manje novotarije, ali to su ipak nisu ozbiljne stvari, kao što je ubijanje svoje sopstvene djece u strahu od siromaštine, bez znanja, i njihov neuspjeh da budu pravedni u stvarima kisasa i nasljedstva, njihovo nepravda u stvarima braka i razvoda, njihovo jedenje i metka siročadi, jetima, sredstvima prevare i kronevjere i druge slične stvari na koje se cilja šerijatom,
i koje su spomenute od strane učenjaka, sve dok nisu propisali ili donijeli propise i zakonodavstvo koje je postalo osnova za njih, običaj njima, i postalo je lako njima da promijene din poslanika Ibrahima a.s., što je rezultiralo u njihovom prisvajanju i prihvatanju dodatnih principa koji su im omogućili da propisuju zakone bez ikakvog ograničenja zasnovano njihovim strastima i prohtjevima. Iti sam drugi tom 210. do 212. strane. Subhanallah, pogledajte kakav opis. Sve dok izdavanje zakona i zakonodavstava i propisa nije postalo običaj njima. I posle im je postalo lako da promijene din Ibrahima a.s. Da zastanem ovdje, odužilo se, slijedi citat od Šejhul Islam ibn Tejmije, ibn Kajima, ibn Kathira, ja sam mislio tu zastati i tu završiti, ali vidim da je odužilo se, zastat ćemo ovdje, ne bih da vas opterećujem dalje, uvek ispadne malo duže nego što sam očekivao, odnosno obradi se manje nego što je trebalo. Na sljedećem predavanju ćemo, nadam se, završiti govor o ovome. Znači, prvo što smo govorili, na dva predavanja prije ovoga je bilo veliki kufr po pitanju hakimijeta u ubjeđenju. Dakle, kao što rekoh, vjerovanje, smatranje da neko drugi ima pravo propisivati zakone mimo Allahovog, da je neči zakon mimo Allahovog i propis mimo propisa poslanika za sredinu i uputa mimo njegove upute bolja od njegove i slično, da je šerijat ne može da pristoji, ne paše i ne odgovara i nije za ovo današnje vrijeme i novonastale situacije i slično, da je sve to nevjerstvo u uvjerenju. A sada smo počeli sa govorom, dakle, dokazivanjem da je propisivanje zakona mimo Allahovog zakona, pogotovo čitavih zakonodavstava, čitavih pravnih sistema, čitavih kaznenih zakona mimo Allahovog zakona i zakona šerijata, da je to veliki kufr koji počinioci izvodi iz vjere bez obzira da li je kriv za onaj prvi kufr. A prvi kufr je da vjeruje naopako. Da vjeruje da je to njemu dozvoljeno, da vjeruje da on može biti zakonodavac mimo Allahovog zakona i slično. Dakle, sada govorimo o drugom kufru, to jest o propisivanju zakona mimo Allahovog zakona, i da samo to propisivanje, samo to djelo izmišljenja zakona, donošenja zakona, suda po tagutu, je veliki kufr koji izvodi počinioce iz vjere Islama, ako je bio pre toga musliman uopšte, pa makar i ne vjerovao, makar i se ne izjasnio, makar ne smatrao da je to njemu dozvoljeno, dakle to uslovljeno, da nije tekfir njega, njegov kufr, njegov tekfir uopšte nije uslovljen njegovim uvjerenjem ili ubjeđenjem ili onoga što ćemo od njega čuti. Samim svojim djelom postaje nevjernik, kao što psovač Allaha postaje nevjernik samim svojim djelom. Ili sađid kipu, čovjek koji uči seđdu kipu, znajući da je ispred njega kip, da nije slijep, da nije u mraku, nego zaista učinio seđdu kipu veličanjem tog kipa, ako znamo da želi da veliča seđdom toga kipa, uopšte ne mora da ga pitamo da li on smatra to dozvoljenim i da li zaista misli da je taj kip vrijedan ibadeta, odnosno da ga pitamo da li ti zaista misliš da Allah ima šerika, kome zaista treba upućivati seđdu kao i Allahu i sl. Dakle, propisivanje zakona mimo Allahovog zakona je djelo koje izvodi iz vjere i za tekfir počinioca nikako nije potrebno uspostavljati dokaz, argument s aspekta u što on vjeruje, šta on misli, šta je rekao i slično. Dakle, nastavit ćemo na sljedećem predavanju inshallah ta'ala, i kao što rekoh, slijedi govor Ibn Tejmije iz Međmul Fetawa, Ibn Qayyima, kratki citat iz Ahkamu Ehli Zimme, odnosno propisi o stanovnicima, o štićenicima islamske države, nevjernicima koji žive u islamskoj državi i plaćaju džiziju, te od Ibn Kathira, rahmetullahi alaihi međma'in, iz tefsira njegovog Ibn Kathira i El Bidaya wa Nihaya, a potom od Uleme Neđda, šeha Abdul Latifa bin Abdurrahmana, iz Durru Senije, šeha Hamed bin Atika Neđdija, iz dijela Sebile Neđati wal Fikak, od šeha Ešaukanija, savremenika Muhammeda bin Abdul Wahaba, od šeha Muhammed bin Ibrahima, iz dijela Tahkimul Kavanin, te šeha Muhammed Alamina Šenkitija, iz njegovog dijela tefsira Adwaul Bejan, te braće Ahmed Šakira i Mahmuda Šakira. Možda izvučemo jednu veliku korist iz riječi Rashid Rida, mada je on bio zabludnik zaista iskrivljene akide, pa eto njegove riječi, ako bi uzeli, onda bih trebao spomenuti nešto od Abdurazaka ila Fifija ili od Bin Baza ili Thaymina, što ne želim raditi, tako da vjerovatno ćemo njega zaobići da se ne hvatamo za riječi nekoga koji je izgovorio nešto suprotno i drugo s druge strane, pa da nam se time prigovori. A svakako ljudi koji su zaprljali svoj spomen služenjem tagutima. Dakle, prvi kufr veliki ovdje, braćo, u hakimijetu jeste, kao što rekoh, pogrešno vjerovanje. Da čovjek vjeruje na pogrešan način, izdavao zakon ili ne, izmišljao zakon ili ne, sudio njima ili ne. Zakon je mimo Allahovog zakona. Dakle, pogrešno uvjerenje, naravno, ali kažem, ne jedini kufr. To je prvo, na prethodna dva predavanja. Drugo, o čemu govorim na ovom i nadam se da ćemo završiti na sljedećem, drugi kufr, samo proglašavanje, samo propisivanje zakona, samo izmišljanje zakonodavstava. I treće, pokoravanje onima koji su promijenili Allahov zakon. Pokoravanje njima. A šta je to? To je glasanje, to je odlazak po presudu, to je sporenje pred njima. To kao treće nevjerstvo u ovom poglavlju hakimijeta. Dakle, to su tri velika kufra, velika širka koji se ovdje mogu spomenuti, na koje se svode svi kufrovi,
a pojedinačni reku ima ih, zaklinjanje na ustavi slično. Dakle, svi kufri se svode na ta tri. Prvo, pogrešno vjerovanje samo, drugo, samo dijelo propisivanja zakona i treće, pokoravanje njima, tim koji su promijenili Allahov zakon. To su ta tri kufra, tu se svodi i tahkim, i tahakum, i tešerije, i sve ulazi pod to. I onda ćemo govoriti, dakle, konkretno na jednom predavanju kada je u stvari mali kufr, kada nesuđenje po Allahovom zakonu, kada nesuđenje Allahovim zakonom predstavlja mali kufr, pa predavanje nakon toga komentar detaljni na kufr dune kufr, izjavu koja se prepisuje Ibnu Abbasu radijallahu anhuma, i onda nakon toga situacije u ummetu, primjeri stava učenjaka po pitanju onih koji su promijenili Allahove zakone kroz istoriju, odnosno prvo pokret riddeta za vrijeme Abu Bekra, oni koji su promijenili Allahov zakon na način da su odbili dati zekat i šta su sa aspekta promjene Allahovog zakona uradili, kako je ulema prokomentarisala ispravan stav po tom pitanju, i onda nakon toga naravno stav Ibnu Tejmije, Ibnu Kethira i ostalih po pitanju Tatara, tog slučaja, dakle jasika i suđenja po njemu i slično, a onda vjerovatno i par predavanja, inšallahu ta'ala, ako nas Allah poživi, ako ovo potraje, ako vas zainteresovanih bude, jer zaista sad nas ima 17, vjerujte kad sam ušao, prvih 3-4 minuta je ušao jedan brat, a onda još jedan i onda smo bili trojica. Dakle, nas ovdje ne čini uspješnim naš broj, ne do Allah, ali ipak ako bi se svelo na 2 ili 3 nika, na 2 ili 3 čovjeka, došlo bi u pitanje samo održavanje ovih predavanja, a bilo bi zaista, ne bi bilo dobro da ovo stane zbog nedovoljno prisutnosti malo ljudi. Ali ovo je toliko potrebno da se završi, još nekoliko predavanja, da sam ja spreman da ovo držim možda čak i dvojici trojici, ako ne, onda da zaista obustavimo ovo, makar ja to snimio sam, nažalost, možda i na taj način da privedem ovo kraju, ne bi li se to snimilo i dostavilo i bilo dostupno onima koji će možda za mjesec, dva ili za 5 godina poželiti to da čuju i da se toga koristi i možda nešto od toga nauče i primijene. Molim Allaha te bareke ta'ala da ovo olakša, a kažem, vaša inšallahu ta'ala nagrada kod Allaha shodno vašoj iskrenosti i moja shodno mojoj i naravno shodno trudu koji na ovom putu uložimo, a i vaš trud je vrijedan pažnje i inšallahu ta'ala nagrade od Allaha te bareke ta'ala prisustvom ovdje i omogućavanjem da do ovoga dođe. Amin. Svima nama inšallahu ta'ala, svi smo zaslužni kritike, niko od nas nije uradio koliko može i koliko treba da uradi za ovaj din. Neko je više lijen, neko manje, ali svi mi možemo i moramo više. Vremena su takva da se svi bore za svoje ideale, a samo muslimani klecaju. Klecaju za drugima i neki ideali koji ne bi trebali da im budu bitni, su im više bitni nego što treba, pa nekad i bitniji nego sam Allahov din. Proučavanje, izučavanje, podučavanje njemu. Molim Allaha da vas nagradi, kažem, podržite ovaj projekat makar nekim minimalnom prisutnošću. Molim Allaha da nas nagradi, sve nas, mene koji ovo govorim, vas koji slušate, ponajviše onoga koji se od ovoga koristi. Molim Allaha te bareke ta'ala da ne budem ja prvo svijeća koja drugima svijetlja, sebe topi, ne do Allaha, nego da radim po onome što znam i onome što govorim drugima. Amin. Fa kulu kavli hada wa astaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.